Pošto je država prepoznala da postoje značajne površine zemljišta koje se ne obrađuju, pokrenut je projekat identifikacije napuštenog državnog poljoprivrednog zemljišta, koje predstavlja veliki potencijal za nove investicije i razvoj agrara u našoj zemlji. Prošle godine ovaj projekat Ministarstva za poljoprivredu i Uprave za poljoprivredno zemljište sproveden je u 4 lokalne samouprave. U zavisnosti od područja postoje različiti razlozi zašto je neko zemljište napušteno. Negde su to geobiofizički razlozi u smislu samih karakteristika parcele, nepovoljnog oblika, nepovoljno pozicije, klimatskih uslova, uticaja klimatskih promjena na te parcele. A opet u nekim opštinama su i nekim delovima su neki socioekonomski razlozi. Među 13 opština koje učestvuju u drugoj godini projekta je i Sremska opština Irig. Prema informacijama opštinskog odeljenja za poljoprivredu, 25% planiranog je neobrađeno zemljište u Irigu. Ono što zaista jeste veliki problem, a to govore podaci iz konkretno sa teritorije opštine Irig, da otprilike 25% planiranog poljoprivrednog zemljišta koje se izdaje u zakup bude u principu neobrađeno. Ja bih ga to kao takvog i nazvala. I upravo tih 25% u periodu u kom nije u procesu zakupa stvara s jedne strane adekvatne uslove, koji je osnovni cilj ovog istraživanja, da stvori uslove za organsku proizvodnju. Praksa je pokazala da ima dosta zemljišta koje nije u zakupu, a ipak se obrađuje, pa je projekat identifikacije utoliko važniji. Uglavnom je to zemljište lošijeg kvaliteta i na lokacijama koje su udaljene od pristupnih puteva, sa lošim pristupnim putevima, nepovoljnog oblika, postoji i dosta rastinja na tim parcelama. Također, dosta napuštenog zemljišta je zemljište starih poljoprivrednih kombinata. Identifikovano zemljište biće ponuđeno zakupcima na besplatno korišćenje, a statistika pokazuje da manje od polovine državnog zemljišta nema zakupce.